Ovo je kao Trumanov show. Ja? Ko gleda od vas. Trumanov show. Ovo ti je live. Svi gledaju farmu. Evo ti farma. Ovo ti isto farma. Sve je farma. Gledajte. Kako? Razumeš da ti se lift ne zatvori? I tako. Drugi sprat. E, drugari. Mi ljudi imamo tendenciju da volimo da vidimo kako drugi nešto rade, žive. I to je to. Da ne bude samo da prezentujemo frule, gusle. Ja malo gledam.